Iako je zbog epidemije koronavirusa bilo neizvesno hoće li ga ove godine uopšte biti, konkurs Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za besplatnu rehabilitaciju penzionera u banjama i lečilištima u Srbiji je raspisan 20. avgusta. Na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju pravo imaju svi penzioneri koji su penziju ostvarili po domaćim propisima ili međunarodnim ugovorima, a čija primanja ne prelaze iznos od 27.775 dinara. Što znači da ako je ostvario pravo po međunarodnim ugovorima, zbir penzije koju prima u Srbiji i penzije koju prima iz inostranstva ne sme da pređe ovaj iznos. I ono što je vrlo bitno, da u momentu podnošenja prijave mora da se podnese i dokaz o tome koliko se prima penzija iz inostranstva. Kako bi se prijavili, penzioneri treba da popune obrazac sa ličnim podacima, opredele se u koju od ponuđenih banja žele da idu i uz to prilože penzioni ček. Prijave se podnose udruženjima penzionera, ali ne postoji nikakav problem da se prijava pošalje i na Fond za penzijsko osiguranje, na filijalu Ćuprije. Penzioneri treba da znaju da članstvo u udruženjima, članstvo nije uslov da bi se konkurisalo za banje. Na teritoriju opštine Paraćin postoje tri udruženja, rade tri udruženja i kod bilo kog udruženja može da se podnese zahtev. Medicinska dokumentacija nije neophodna. Zdravstveno stanje penzionera nije uslov da se ide ili ne ide. Oni podnose medicinsku dokumentaciju prilikom, a i ona sada, po najnovijem pravilniku, nije obavezna, samo da se ne bi doživelo neko, da ne bi penzioner, recimo, bolio od neke bolesti, pa mu ta banja ne prija i da ne doživi neprijatnost tamo, a dešava se. Imaju pravo da upišu dve banje, znači da imaju rezervu, prvu i drugu, i da to bude obavezno u konsultaciji sa svojim lekarom. Besplatan odlazak penzionera u banju uključuje troškove boravka i punog pansiona, ali i troškove prevoza u visini povratne autobuske karte. Pravo na pratioca imaju isključivo slepa lica i korisnici porodičnih penzija po osnovu nesposobnosti za samostalan život i rad. Korisnici tuđe nege i pomoći nemaju pravo na besplatnu pratnju, ali dobijaju dodatne bodove pri određivanju liste onih koji će koristiti besplatnu rehabilitaciju. Bode se radni staž, bode se dužina korišćenja penzije, bode se visina, znači pošto je, rekli smo, koji je limit, pa u zavisnosti od najniže penzije do tog limita, i bode se za korisnike tuđe pomoći i nege, oni dobijaju dodatni broj bodova. Za ovaj konkurs PIO fonda obično se prijavi između 2 i 2.500 penzionera iz Pomoravskog okruga. Prošle godine besplatnu rehabilitaciju iskoristilo njih 386. Ove godine je donet novi pravilnik o korišćenju besplatne rehabilitacije i novi pravilnik predviđa da će penzioneri moći samo jednom u toku korišćenja penzije da koriste banju. Pravo da ove godine u organizaciji PIO fonda ode na besplatnu rehabilitaciju imaće 528 penzionera iz Pomoravskog okruga, 161 penzioner iz Jagodine, 145 iz Paraćina, iz Ćuprije 76, Despotovca 58, Svilajnca 53 i Rekovca 35. Moći će da bira između 7 banja koje su u ponudi za naše područje.